Ministarka pravde u vladi Republike Srbije Maja Popović uručila je ugovore o dodeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja za 139 projekata od javnog interesa. Ministarstvo pravde je ove godine sprovelo šesti javni konkurs za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja, na kome je za projekte iz oblasti zdravstva, kulture, prosvete i socijalne zaštite raspodeljeno ukupno 500 miliona dinara. Za realizaciju projekta unapređenje energetske efikasnosti, predškolska ustanova Bambi Opovo dobila je sredstva u iznosu od 477.000 dinara, a ugovor je potpisala direktorka ustanove Gordana Rajšić. Danas je predškolska ustanova Bambi potpisala ugovor u Ministarstvu pravde za sredstva po raspisanom konkursu. Sredstva su namenjena za zamenu ostatka stolarije na objektu u Opovu i time kompletna stolarija bi bila zamenjena, što je od velikog značaja za ustanovu i sam boravak dece. Zahvaljujem se svim kolegama koji su radili na projektu i u budućnosti se očekuju još mnogo novih i lepih projekata. Dodeli sredstava prisustvovali su ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović, državni sekretar Ministarstva zdravlja Ferenc Vicko i državni sekretar Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Ivica Radović.